ono što mi danas smo dužni shvatiti i dobro se oko toga zamisliti. U prošlom prokletom komunističkom sistemu, i uvijek to govorimo da se ne zaboravi, nije se znalo, sve jednako bilo. Musliman. Kada su se stvari počele izbistravati i čistiti, kada su nas zbog naše vjere napali, danas vidimo kada su se među ljudima, govorimo o našem svijetu, pojavili oni koji istinu govore, koja je u Allahovoj knjizi, Kur'anu i u praksi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Našli smo one i našli smo mnoge druge koji su se za takvima poveli i rekli mi to nećemo. Počeli odbacivati Allahovu tebaraka ve ta'ala vjeru. Dok je ona bila nacionalna samo, dok je ona bila tek tako vjerovanje iz običaja, iz adeta, išlo se svakako. Kada se počela vjera izvorna i originalna tumačiti, onda su ustali protiv takvih i spriječavali u džamijama da se govori. Iako su to svetinje, to Allahove kuće. Vidjet ćemo da kada znamo da je onda bio jedan sistem koji je spriječavao da se širi vjera, pa ljudi nisu vjeru ni poznavali. Bila je na pojedincima koji su se i sami za sebe bojali. Ali se postavlja pitanje ko je danas taj koji ne da da se širi ova Allahova vjera. I to u Allahovim kućama, džamijama. I to na svim mjestima gdje bi trebala da se širi i da se oživljava originalna onakva kakva jeste. Boje se navodno za ljude, pa kažu mi ljude ne možemo lako uvesti u vjeru. Mi moramo priređivati koncerte, muzike, mi moramo ovo ili ono, uvoditi razne bid'ate i novotarije u vjeru, ne bi li na taj način kao što su kršćani i židovi uradili, uzimajući iz paganskih običaja, kao što imamo danas primjer ovih svetkovanja kod njih, ne bi li na taj način pomiješali istinu i neistinu, da bi navodno po njihovom istina postala lakša za prihvatanje. Država rimska nije htjela priznati vjeru Isa alejhi selam dok je predstavnici te vjere nisu iskrivili i dok nisu u nju uveli širk i kufr neuzbillah. Pa su 325. godine na njihovom tome susretu uzeli raspravljati je li jedan Bog ili je više neuzbillah, je li Božji sin ili nije. Kao da se oko toga može glasati i raspravljati. I danas vidimo slave rođendan Isa alejhiselam, iako im to Allah uzvišeni propisao nije, jer uzvišeni Allah veliča i određuje određene dane koji će se veličati, a ne ljudi po svojim prohtjevima. Jer kada bi se to uzelo tako, onda bi se veličalo rođendan ovog poslanika, rođendan onog poslanika, a poslanika koliko je bilo, zatim rođendan ovog evlije, rođendan onog evlije, rođendan ovoga, rođendan, i ljudi bi samo igrali i plesali, zabavljali se, rođendan Fatime, rođendan Aiše, rođendan ovoga i onoga, i ljudi bi umjesto da Allahu se okrenu, kao što Kur'an kaže وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ. I ništa im drugo nije naređeno. Nije im rečeno da muzičke večeri uspostavljaju povodom mjeseca Ramazana, da koncerte muzike 3 hafiza i ovo i ono, nego ništa im drugo nije naređeno osim da Allaha obožavaju. Gdje je Allah u tome svemu? Ne ima. Iz vjerovanja su izveli upravo ovaj temelj i ispraznili ga. I sve ostalo što god čovjek radi nema nikakve koristi. Ništa im drugo nije naređeno osim da ibadet Allahu čine. Kod kršćana gdje je Allah? Ne postoji nikako. Samo Isus.
I njegova mati. Nema Allaha u njih, nema Boga. I njega su onda poslali na Božje mjesto. I rekli da on sudi ljudima i to i to. Danas to govore naši džahili. Koji kažu, pejgamber, on će tebe uzeti i uvesti u džennet. Gdje je Allah tu? Gdje su riječi Allahovog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam? La tatruni. Nemojte sa mnom pretjerivati. Nemojte prelaziti granicu sa mnom. Kema atretin nasara Isa ibn Merjem. Kao što su kršćani uradili sa Isaom sinom Merjemini. Nećete ništa učiniti ako uzmete Allahovog poslanika pa sa mjesta poslanstva koje mu je Allah dao, a to je najčasnije mjesto za čovjeka, da ga pokušate, to ne može, ali u teoriji, da ga pokušate uzdići na mjesto božanstva neuzubila. Da je on taj koji oprašta grijehe, da njemu dovu činimo i da kažemo šefaat, ti nam učini šefaat. Jel se dova upućuje Allahu ili Allahovom poslaniku? Treba li nam posrednik? Ako će šefaat Allahovog poslanika traži ga od Allaha, traži od Allaha da ti učini njega kao šefaačiju, a ne dovu da činiš i moliš Božijeg poslanika, jer to je širk i kufr. Jer bilo koji ibadet, ako se učini bilo kome drugome, mimo Allahu ili uz Allaha, to je širk. To je ono što čovjek ako umre na njemu, Allah mu ne oprašta. I zato postavljamo mi pitanje, zašto danas ovaj naš narod, koji je prošao kroz ovo, kroz što je prošao, zašto kada mu se dolazi sa pravim stvarima, jednostavno, kao da kaže, mi ništa ne znamo o svojoj vjeri, to znaju naši prvaci, neka nas oni vode, pa ako je grijeh, nek je njima na pleća. Isto ko što Kur'an spominje. I tebi'u sebilana wal nahmil khataaya. To su od davnina govorili. Vi nas slijedite, idite vi za nama. Kupite vi nama Sergije. A mi ćemo, ako ima kakva grijeha, smaknuti na svoja pleća. Ne samo među muslimanima da se to pojavljio, nego među drugima koji čito onog prokletog Njegoša. Vidjet će, vi koljite Turke i na kolce i nabijajte, a ja ću vaše grijehe nase smaći. Onaj slijepi i u očima, i u duši, i u srcu, koji im je govorio to. وَمَا هُمْ بِحَامِلِينَ مِنْ خَطَايَاهُمْ مِنْ شَيْءٍ. Neće on ništa od njihovih grijeha moći uzeti. إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ. Oni samo lažu. Oni samo vjerom trguju. A vjera nije za trgovine. Vjera je ona zbog koje se žrtvuje, a ne koja se koristi i koja treba da bude počinjena i politici i ličnim interesima i ovome i onome. وَلَا يَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ وَأَثْقَالًا مَعَ أَثْقَالِهِمْ. Oni će ponijeti svoje terete, a Boga mi i terete uz svoje još dodatne terete. Zbog toga što su drugi na krivi put navodili.